šta smo postigli u 2018. godini. U potpunosti su adaptirane ili renovirane zgrade pravosudnih organa u 9 gradova širom Srbije. Otvorena je nova zgrada Prekršajnog suda u Pančevu. U toku su radovi na rekonstrukciji Palate pravde u Beogradu, kao i izgradnja nove zgrade Palate pravde u Kragujevcu. Jačanjem infrastrukture i unapređenjem uslova rada unapređuje se i efikasnost pravosuđa. Formirana su 4 regionalna centra za borbu protiv korupcije u Beogradu, Novom Sadu, Kraljevu i Nišu. Sada tužioci imaju mogućnost formiranja udarnih grupa kao i podršku finansijskih forenzičara u svom radu. Usvojen je Zakon o lobiranju, koji sankcioniše nezakonit uticaj lobista ili nezakonito ponašanje funkcionera prilikom donošenja zakona. Već 3. godinu za redom raspisujemo javni konkurs kako bi se raspodelila novčana sredstva prikupljena po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Tokom 2018. godine je 445 miliona dinara raspoređeno na 130 projekata iz oblasti zdravstva, socijalne zaštite, prosvete i kulture. Unapređen je sistem elektronske razmene podataka u cilju smanjenja troškova i birokratije. Građani sada u upravnom sporu mogu elektronski predavati tužbu, vršiti uvid u predmet i dobijeti informacije o ročištu i dokumentaciji. Prilikom kupovine nepokretnosti građani mogu uknjižiti svoju nekretninu kod javnog beležnika i na licu mesta je uvesti u poresku evidenciju. U cilju bržeg rešavanja sudskih sporova usvojene su izmene Zakona o sudskim taksama. Sada je strankama omogućeno da i po pokretanju sudskog postupka, ukoliko reše spor medijacijom, sudskim poravnanjem, priznanjem ili odricanjem od tužbenog zahteva, budu oslobođeni od plaćanja sudskih taksi.